Sutra ujutru i tokom većeg dijela dana će preovladavati pretežno oblačno vrijeme uz sunčane intervale. Kasno posle podne i uveče na oblačenje sa sjeverozapada, pa će u toj polovini zemlje biti kiše uz moguće grmljavinske procese. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni. Najviša dnevna temperatura danas se kretala u intervalu od 18 do 23 stepena, dok će se sutra kretati od 16 do 22 stepena. U petak ujutru i tokom većeg dijela dana razvedravanje, tako da se očekuje prestanak nestabilnosti, a mogući su i sunčani intervali. Malo kiše je moguće na sjeveroistoku zemlje. Najviša dnevna temperatura od 15 do 21 stepen. U subotu ujutru pretežno sunčano, popodne dolazi do povećanja oblačnosti, koja donosi mjestimičnu kišu i pljuskove na sjeveru i jugu. Najviša dnevna temperatura od 15 do 21 stepen. U nedjelju ujutru oblačno sa kišom, ponegdje sa pljuskovima. Tokom dana i dalje promjenjivo sa pljuskovima i kišom. Povremeno će biti i sunčanih perioda. Najviša dnevna temperatura od 14 do 20 stepeni.